Ovdje imamo pitanje, da li često govorite da je bitno da braća dolaze na predavanje da uče svoju vjeru. A ova starija generacija sunetlija sve ih manje interesuje islamska druženja, predavanja, a vjerovatno se nasitili ili naučili sve šta im savjetujete. Savjetujem sebi i mojoj braći muslimanima da učimo Allahovu vjeru. I da ne posustajemo i da ne odustajemo. Da učimo do smrti. Vjera se nikad ne može naučiti. Vjera se nikad ne može naučiti. Koliko god čovjek da učio, ne može vjeru naučiti. Koliko god da čitao, izučavao, pamtio, ostaće mnoge stvari za koje nikad nije čuo, a možda će ostati i kompletna poglavlja čija vrata nikad nije otvorio. Ne zna o tome ništa. Takva je vjera. Vjera se ne može naučiti. Ne može niko kazati ja sam naučio vjeru. Ti možeš naučiti osnove vjere, a nekakve osnove, ali u tim osnovama može ponekad biti krnjavosti. Međutim, odustati od učenja, to je problematično. To nije dobro nikako. Došlo u hadisu koga zabilježi imam Tabarani, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, kome dođe smrtni čas, a on jatlubul ilm, a on stječe nauku, uči, učenik. Kaže, srešće Allaha, a između njega i vjerovjesnika nema ništa osim stepen vjerovjesništva. Samo stepen vjerovjesništva. Između njega i koga? I poslanika, vjerovjesnika. A u drugom se hadisu kaže, koga je zabilježio Imam el-Bezzar, Ebu Bekr, u svome musnedu, kaže, kome dođe smrt, a on stječe nauku i umre, znači u tom stanju, umrijeće kao šehid. Ali su ova dva hadisa daif. Ova dva hadisa su daif hadisi. Nisu potvrđeni od poslanika sa osami. Navode se kao nagrada, jel tako, učenja vjere. Ne treba nama nikakva posebna, jel tako, poslanik kaže u hadisu, kaže, talibul ilmi faridatun ala kulli muslim. Stjecanje nauke je farz, farida, svakom muslimanu. Da. Ima u predaj i muslimanki. Naravno, ta je daiv sa i muslima, ali je musliman, kada se kaže svakom muslimanu, obuhvata i muškarca i ženu. Obuhvata znači jedne i druge. Tako da je ovaj obaveza, znači ovaj učenja, znanja i ne treba čovjek posustajati na tom putu. Kaže Saleh ibn Ahmed, sin imama Ahmed ibn Hanbala. Kaže, jednoga dana jedan čovjek vidio moga babu da nosi tuš sa mastilom. Pa mu kaže, o Ebu Abdillah, šta je to? Ma ti, kaže, ima muslimana i ti nosiš mastilo i ti pišeš. Šta ti imaš pisati, bolan? Ti si dostigao deređu. Kaže mu imam Ahmed, kaže, ma jel mahbara ilal makbara. Kaže, ovaj tuš, ovo mastilo sa mnom ide, kaže, u kabur. Hoće kazati, ja ne odustajem od stjecanja znanja dok je duša u meni. I ko odustaje od stjecanja znanja i ko kaže, ja sam naučio vjeru, odmah mu kaže, molim te, možeš ovdje leći ispred nas da ti dženazu klanjamo prije nego što umreš. Ti si već mejt, gotovo. Ti je završio svoje. Ti naučio vjeru. To nije za sebe, ni imam Ahmed rekao, ni imam Ebu Hanife, ni Malik, ni Šafi, koji ti naučio vjeru i ovaj, nemaš potrebu više da čitaš i da učiš. To je nedaća. Pa čovjek kada uči vjeru, da ne spozna ništa drugo od vjere, osim koliko ne zna, to bi bio bereket. Samo da zna koliko ne zna. A da ne govorimo tako da će čovjek naučiti sigurno tako ono što će mu koristiti u njegovoj vjeri. I ne trebamo se poigravati. A, prilika je da učimo. Ulema je pisala, govori, ulema napiše ovdje, danas su, u ovome danu, danas, nedjelja, su trojica velikih učenjaka preselila od korone. Tri učenjaka. Ostajemo koji je tim, ostajemo iza naših roditelja. To su nam namjesto naših očeva i majki. A, koji nam govore o objašnjavanju vjeru, objašnjavanju Allahove propise. Moramo se potruditi da učimo shodno svojim. Ne traži se od nas da budemo nekakvi veliki učenjaci, da nas neko spominje i prste upire u nas. Niko to od nas ne traži. Mi ćemo to biti kada. Ali ovaj čovjek se trudi koliko može. Pa da naučim osnove koliko mogu, ja sam zadužen da uradim ono što je do mene koliko mogu. A velika ulema je velika ulema, zna se gdje je velika ulema i koja je velika ulema. Tako da neispravno je, znači, ovaj, zapostaviti traženje znanja i traženje nauke. To nije, znači, bio put najboljih i to nije put muslimana koji je brižan u pogledu
svoga, u pogledu svoje vjere.